Od trenutka kada je počeo da učestvuje u CARDS IPA i Interreg programima, grad Pirot realizovao je 19 projekata prekogranične saradnje vrednosti oko 3 miliona evra. Reč je o značajnim infrastrukturnim programima koji su održivi i mogu da se nadograđuju. Počevo 2007. godine pa nadalje iz fondova prekogranične saradnje, znači tačnije CARDS IPA programa, Interreg IPA programa, realizovano je nekde oko 19 projekata približne vrednosti 3 miliona evra. Mi smo, zahvaljujući ovom izvoru finansiranja, uspeli da realizujemo neke ideje koje smo imali, a pre svega su tu infrastrukturni projekti koji bi ostali nerealizovani i samo slovo na papiru da nismo spoznali koliko su oni značajni i time se orijentisali ka tome da uradimo dobar projekat, da se obratimo donatoru koji je upravo raspisao konkurse po prioritetima koji su se poklopili sa našim projektnim idejama i tako je većina projekata i realizovano. Jedan od značajnijih i velikih projekata je rekonstrukcija kompleksa tvrđave Kale koji je rađen u fazama. Prošle godine iz ovih fondova uređen je i plato ispred sportsko-rekreativnog centra u Dojkincima, čime je zaokružena i ova infrastrukturna celina, kaže Marija Đošić, i najavljuje da je grad Pirot predložen za finansiranje još jednog projekta sportske infrastrukture iz drugog programa IPA. A ovo sve vam kažem iz razloga što smo prošli proceduru pregovaranja sa donatorom. Tim zajedničkog sekretarijata programa je obišao teren i svi uslovi su se stekli, ali takva je procedura i politika programa da dok ne bude zvanično potpisivanje ugovora, javnost ne treba upoznavati, znači, sa tačnim podacima projekta. Grad Pirot ne koristi samo ove fondove, ističe Đošićeva, i dodaje da učestvuje i u EU Pro programu. Iz ovog programa već je realizovan plan detaljne regulacije logističkog centra koji je usvojila Gradska skupština u novembru 2019. a predstoji im i realizacija nacionalnog registra investicionih ulaganja. Ovaj projekat realizovat će se u još 9 gradova. Da ćemo faktički obeležiti, odnosno mapirati lokacije koje su dostupne potencijalnim investitorima i koje mogu u svakom trenutku da budu vidljive na Geosrbiji. Znači, vi danas možete jednim klikom na teritoriji grada videti sve ono što smo mi prijavili, a ono što smo do sada uradili se pre svega odnosi na industrijsku zonu 2, to je bivši vojni poligon. To je trenutno jedina dostupna lokacija ozbiljnija koja stoji na raspolaganju investitorima. Ono što predstoji je uređenje ovog prostora komunalnom infrastrukturom kako bi vrlo brzo bio dostupan investitorima.